Draga braćo, davno je bilo kad smo započeli sa ajetima kuranskim gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala doziva vjernike i želi da se obrati direktno vjernicima, onima koji su prihvatili vjeru, koji su prihvatili Allaha za gospodara, koji su prihvatili Muhammeda sallallahu alaihi wasallam za svoga poslanika, koji su prihvatili Kur'an za svoj zakon, za svoju knjigu. Njima se uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala obraća posebno u Kur'anu riječima ja juheledine amenu. O vjernici, o vjernici. Na mnogo mjesta ima gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže o ljudi, o ne znam ti, ti, međutim ima o vjernici, posebna kategorija, jer ovdje kad se kaže o vjernici, misli se na one koji su 100% prihvatili Allahovu vjeru, kojima ne treba puno, kojima ne treba da se govori neke stvari sad od nule pa polako da, što kažu, da i uvodiš u islam, nego oni koji su u islamu, ali imaju stvari koje oni moraju da vode računa i koje se tiču direktno njih. Pa smo spomenuli kuranski ajet gdje uzvišeni Allah traži od vjernika da vode računa kako govore, šta govore, da imaju, znači, lijep govor, odnosno kad govore, da govore lijepe stvari. Pa smo spominjali drugi kuranski ajet gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala traži da se obavlja namaz i da čovjek bude strpljiv. Stižemo do trećeg kuranskog, redom idemo, znači od početka Kur'ana do trećeg kuranskog ajeta gdje se Allah obraća vjernicima, međutim danas nešto drugo. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Ja ljudine amenu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun." O vjernici, jedite ugodna, lijepa, halal jela koja smo vam dali. I budite zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala ako to stvarno njega obožavate. Ako ste stvarno pokorni njemu, jedite ono što je lijepo, ono što je halal, ono što je ugodno, ono što je zdravo, od onoga što vam je Allah dao. Znači, na prvom mjestu, čovjek kad govorimo o hrani, treba čovjek da zna kad se govori o halalu, na dva načina o halalu. Prvi način jeste da ono što se stvarno jede, konzumira, da bude halal. Šta je halal? Halal je sok, halal je brašno, halal je, ne znam ti što kažu, pita, halal je slatko, halal je. Šta je haram? Haram je direktno da se jede svinjsko meso, da se jede strv, da se pije alkohol, da se jede ono što je, znači, s neke strane je direktno samo po sebi zabranjeno u šerijetu. Imaju stvari koje su same po sebi. Ono što je crklo samo po sebi, znači umrlo samo od sebe, nije zaklato. Primjer radi, krava je halal da se jede. Međutim, ako sama umre, sama od sebe crkne, ili pogodi neka bolest, ili se dogodi nešto, rastrgnuje divlje zveri, ona postaje haram muslimanima da jede. Ona postaje haram muslimanima da jedu. Znači, ima nešto samo po sebi što je haram. S druge strane, ima haram zarada. Haram da zaradiš nešto na haram način. Kao što je kamata, kao što je kocka, kao što je droga, kao što je prevara ljudi, kao što je krađa, pljačkanje i tako dalje. Pa čak spominju islamski učenjaci, ako ti je čovjek dao da mu odradiš određeni posao za koji si se pogodio, toliko i toliko je cijena da ti uradim to tako i tako, pa si ga prevario, nisi uradio onako kako je trebalo da se uradi, i tu ti je haram zarada. I tu ti je haram zarada. Primjera radi, dođu ljudi, prave beton i onda namjerno, zna se, ima beton tu i tu vrijednost, mora da ima tu vrijednost da bi taj beton bio kvalitetan, dobar. On smanjuje namjerno tu vrijednost, ili cement smanjuje što može više, i onda prodaje to. Umjesto da traje, ne znam, 50 godina nešto, ono traje 10 godina. A ti si ga platio za 50 godina. Haram zarada. Haram zarada.
Čovjek koji može da odradi posao, radnik, koji može da odradi posao koji se radi inače za jedan dan, on ga radi tri dana, tri dnevnice. A svaki bi drugi to odradio za jedan dan, dva dana haram zarada. Dva dana haram zarada. Zato kaže, imaju dvije vrste harama. Prva vrsta harama, ono što je samo po sebi haram i zabranjeno. Što ne smije da mu se priđe ni slučaj. Druga vrsta, kako si zaradio to što je halal, ali si ga zaradio na haram način. Također uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže dalje, ma razaknakum, ono što smo vas mi opskrbili, znači opskrba je od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne može čovjek da kaže opskrba je od mene, to sam ja sam zaradio. Ne može čovjek da kaže. Jer imate ljude koji rade 24 sata, on se slomi, mislim kad mu pogledaš ništa ne može da završi, ništa ne može da oposti, kod njega je opet sirotinja. Kome Allah daje nafaku, daje Allah nafaku kome on subhanahu wa ta'ala hoće. Imate ljude koji nisu završili, što kažu, ni osnovnu školu. Pa mu Allah dao bogatstvo, on ima milione. Kažu, dokaz da Allah daje nafaku jeste taj i taj, zato što danas škole nema, danas se potpiše on nafaku. Milione zaradio. Drugi čovjek završio ekonomski fakultet, završio to sve što bi to trebalo da bude to na najbolji način da zaradi, da uspije, da nema, ne može da zaradi. Nafaka ar-rizku ala Allah. Nafaka od Allaha subhanahu wa ta'ala. Waškuru lillah. Kad vam Allah da da jedete ono što je lijepo, imate ono što je ugodno, što je halal, zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala. Zahvali Allahu što ti je dao, pa imaš to što ti je halal. Jer zapamtite, svaki haram koji čovjek unese u svome tijelu, njegovo tijelo odrasta ili se hrani tim haramom i taj dio tijela je haram. Vidite kasnije kako se dešava mnogo stvari u životu. Zbog harama kojeg čovjek unosi, unosi u svoje tijelo. Zahvalite Allahu subhanahu wa ta'ala što vam je dao to na takav način da imate. Nemojte tražiti, danas je velika pohlepa. Živimo u vremenima pohlepe. Kad hvala Allahu, 99% ljudi u našem gradu ima da jede halal, međutim, hoće ljudi na haram. Hoće ljudi više. Hoće ljudi da prebace tamo nekog, on vidi nekom Allah dao nafaku na halal način, on ima milijone, hoće na haram način da ga stigne, ali samo da ga stigne. Mnogo hoćemo više ili pohlepni smo za mnogo više, a vjerujte da nam ne treba. Svako neka pogleda koliko mu to treba. Koliko to za dnevni obrok, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Srećan je onaj, radostan je onaj, neka zahvali Allahu onaj koji osvane zdrav, siguran u svojoj kući i ima dnevni obrok. Subhanallah. Dnevni obrok da ima, alhamdulillah, znam da danas ja i moje djeca nismo gladni. Pazite, ja ne govorim, haram je na halal da se zarađuje. Treba musliman na halal, ima milione. Ali nemoj da zaboraviš, Allah ti dao, imaš na halal nešto, ti hoćeš preko toga halala na haram. Pa onda uništiš i sebe i uništiš svoju porodicu. Kaže dalje Allah smatra, in kuntum i jahu ta'budun. Ako stvarno Allaha obožavate, morate praktikovati ove stvari. Zvanično bi to tako bilo. Morate jes halal, ono što vam je Allah dao da vam je halal, lijepo i ugodno, morate mu zahvaljivati ako ste stvarno vjernici. Pa ako hoće čovjek da proveri da li je stvarno vjernik ili nije, neka pogleda da li mu je hrana i njegova zarada halal i da li zahvaljuje Allahu na tome što koristi halal. Ako te dvije stvari imaš kod sebe, znaj da si, ako Bog da inšala, istinski vjernik, pravi vjernik, koga Allah subhanahu wa ta'ala spominje znači u Kur'an. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam kaže, inna Allahe tayyib, Allah subhanahu wa ta'ala je lijep, ne prima od svojih robova osim ono što je lijepo, dobro, halal, ugodno. Pazite što ovdje hoće Allah poslanik kaže, Allah je lijep, Allah subhanahu wa ta'ala je ugodan, on ne prima radaš sadaku od harama, on ne prima radaš sadaku koju si ukro nešto, kada ja ću ovoga da prevarim pa ću poslije dati zekijat da se očistim. Ja ću, ne prima to Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu nije potrebno to. Pazite, Allahu to nije potrebno. Mi kad pogledamo, kad dajemo zekijat i sadaku i kad, vjerujte, narod bi živeo i bez naše zekijata i bez naše sadake. I našlo bi se način da neko živi bez toga. Jer svako kom je Allah dao, u usno mu je dao nafakus, dao mu je da jedi i da pije, nemoj se kirašti. To mi što radimo da se očistimo, jest da očistimo našu dušu preko zekijata i sadake. Da se očistimo mi,
a ne da ukrademo, pa onda kod Emir dam sadok i to što sam ukrao, ostaje mi čisto. Dobro, ovo ću ja, završit ću jako Bog da napravit ću nešto, uradit ću, a ovo što sam, ne ide to. Preko harama nema halala, odnosno nema sadake i nema dobroga djela. Pa onda kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, doista je Allah naredio poslanicima, odnosno vjernicima, ono što je naredio i poslanicima. Ja juher rusul, kulu min at-tayyibati wa'malu saliha. Ovi poslanici, jedite ono što je halal, čisto, ugodno i radite dobra djela. A rekao je vjernicima, znači ovdje poslanik Allah subhanahu wa ta'ala spominje da moraju jedu i oni halal. A rekao je vjernicima, ja ljudina amenu kulu min tayyibati ma razaknakum. Ovi koji vjerujete, jedite lijepa jela, ugodna halal, koje vam je Allah subhanahu wa ta'ala dao. Znači isto i za poslanike i za vjernike. I onda kaže u hadisu, pa je Allahov poslanik spomenuo čovjeka. Kojeg je čovjeka Allahov poslanik nakon toga spomenuo? Spominje Allahov poslanik čovjeka koji putuje dug mu put. Putuje pustinjom. Ide čovjek, putniku se dova ne odbija. Mi to znamo, znači putnik ide, čovjek treba da podigne ruke i da moli Allaha razne stvari. Sve što mu treba u životu što je halal, treba čovjek da moli Allaha dok je putnik. I kaže ovaj putuje. Putnik je, znači u osnovi, dova mu se ne odbija. Kaže Allahov poslanik, prašnja, vrašu petan, umorio se od puta. To su neki uslovi da se dova primi. Jer je čovjek umoran u putu, muči se. Čak stoji u nekim predajama da je put dio džehennema. Odnosno isto kao da si u džehennemu, faktički kad se odvojiš od porodice, ti ideš, rizikuješ. Svako od nas kad krene tu negdje do nekog drugog grada u blizini, pa samo koliko puta rizikuje život, auto za malo tudari, za malo skrenu, za malo zaspa, za malo... Znači sve su to stvari koje umaraju insana. Dio džehennemski je sve to. I onda kaže Allahov poslanik, taj čovjek ima sve uslove da mu se dova primi. Podigo ruke prema nebesima i doziva, ja rabbi, ja rabbi. Šta je dalje, kaže Allahov poslanik? Ali on je odhranjen haramom. Njegova odeća je haram. Sve što je bilo na njemu ili kod njega haram je. Kako da mu se Allah odazove? Kako da mu se Allah odazove kad mu je sve što ima, što je jeo, pio, steko haram? I onda kaže čovjek, ja stalno molim Allah, ali nemam uspjeha. Nešto mi ne ide i gotovo, ne mogu nikako da ostvarim to što hoću. Pitaj se šta je sa halalom, šta je sa haramom. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, neće niko od vas iskreno od halala udjelit koliko jedna hurma. Koliko jedna hurma. A da Allah to neće uzet kod sebe, pazite ovo, da ga uzgaja kao što neko od vas uzgaja mladunče. Kao što neko od vas uzgaja mladunče. Sve dok to nešto, malo što je bilo kad čovjek da iskreno i halal, sve dok to ne postane koliko ogromno brdo. Pa čovjek ode na onom svijetu, ne zna da ima neko veliko djelo, nego misli tu hurmu, šta mi može ta hurma pomoć koju sam nekad nekome dao. Mislim, kad vidi ogromno brdo se vapa, odakle mi ovo gospodaru? Kaže, to je iz toga što ti je halal bilo, iz toga što je bilo iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Tu čovjek ne može nikako da pogriješi. Šta su selefi, naši prethodnici, rekli kad je u pitanju halal? Kažu, ako hoćeš da ti srce bude blago, da se srce raznježi. Pa mnogo ljudi govori, kruto mi srce, ja klanjam, ništa ne osjećam. Ja udjeljujem sadaku, ništa ja to ne osjećam. Ja ne znam ti, hoću sve to da pomognem drugome, ništa ne osjećam, nemam neku tu slast imana, nemam to slast vjere, ne znam. Kaže, ako hoćeš da se srce raznježi, jedi halal. Jedi ono što je od halala, pa ćeš vidjeti kako će ti Allah subhanahu wa ta'ala olakšati i kako će ti Allah subhanahu wa ta'ala pomoć. Također, jedan od islamskih učenjaka kaže, tri su stvari ključ uspjeha. Pa prva stvar jeste da čovjek jede halal. Druga stvar jeste da čovjek čuva farzove koje je Allah naredio. Pazite, farzove koje su nam naređeni, to je osnova kod muslimana. Treća stvar jeste slijeđenje Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jedan od tih selefa kaže, pet stvari nemojte zaboraviti. On stavlja pet stvari. One su ključ uspjeha. Prva stvar jeste vjerovanju Allaha subhanahu wa ta'ala. Spoznaja istine, da čovjek spozna istinu. Da čovjek iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala određene stvari. Da čovjek praktikuje sunnet Allahovog poslanika i da jede halal. Kaže, ako jednu od ovih stvari izgubiš, neće ti biti primljeno djelo kod Allaha subhanahu wa ta'ala.
Pazite, imam Džuvejni, on se smatra kao jedan veliki alim, njegov babo je bio mnogo pobožan. Pa je naredio, kad se imam Džuvejni rodio, kad se taj alim rodio, naredio je njegov babo, njegovoj majci, da čuva svaki zalogaj šta će ona da stavi u usta, da slučajno ne bi preko nje došlo tome detetu nešto od harama. Nešto od harama. Pa kaže, u mom životu, on priča za sebe, u mom životu ništa u moje usta ni sumnjivo ušlo nije, kamoli haram. Međutim, imam jednu mahanu, kaže on. Mahana je kad govorim, počnem da mucam. Pazite, kad govorim, počnem da mucam. Pa su mi rekli da je razlog kap mlijeka od druge žene koje sam podujio dok sam bio dijete. Pazite, kaže on, koji bi držao ders sve lijepo, i samo jednom počne da muca, ne mora da nastavi ders. Kaže, prođe određeno vrijeme, on se ponovo vrati i nastavi, kao da ništa bilo nije. Pa je on to vraćao, znači govorio, to je kap mlijeka kog sam podujio od druge žene dok sam bio dijete. Kažu, kako se to dogodilo? Došla je žena kod moje majke, koja je imala dijete, kaže, isto kao i ja. Pa je moja majka otišla da ji pripremi hranu toj ženi. Ja sam se zaplakao kod dijete, počeo da plaćem. Pa je ta žena željela da me, znači, smiri, pa me je podojila. Kad je moja majka vidjela i saznala što je uradila, iskritikovala je tu ženu, pa je rekla, teško ga se meni, šta ako njegov babo ovo sazna, on će me otpustiti zbog toga. On će mi napraviti to i to, rekao mi je da ništa ne smije, ja ne znam šta si ti jela. I šta vi u vašoj kući jedete? I kaže Džuvejni, od tog trenutka ja imam tu govornu manu. Pazite, kažem, veliki alim, to nije čovjek koji je neka priča izmišljena. Kaže, vezao je svoj taj problem sa tim gutljajom lijeka kog je uzeo. Pazite, Buharin babo, Ismail se zvao. Kaže, došao je kod njega Ahmed, jedan od njegovih prijatelja, drugova. Pa je ušao dok je Buharin babo ležao na smrtnoj postelji. Pa je počeo s njim da razgovara. Pa kaže Buharin babo, i znate ko je Buhari, to je pisac hadisa, odnosno onaj koji je sastavio hadise Allahovog poslanika, napisao je nakon Kur'ana najbolju knjigu koja postoji kod muslimana. Znači, poseban alim, poseban muhadis, posebna vrijednost je njegova. I kaže, ušao je kod njegovog baba čovjek, njegovog babu na samrtnoj postelji. Pa kaže, tako mi Allaha, nikad u moj imetak nije ušlo ono što je haram, niti ono što je sumnjivo. Pazite, niti ono što je sumnjivo. Pa kaže ovaj čovjek koji priča s njim, pa sam se setio njegovog sina Buharije. Pa sam se setio njegovog sina Buharije. Kako sam setio? Pa viš kako ga je Allah uzdigao, dao mu to. Pa je on postao najbolji alim faktički koji je postojavao, uradio najviši hajr koji je mogao neko da uradi. Pa sam, kaže, sebe odmah stavio u pozin, daleko sam ja i od imama Buharije i od njegovog baba. Pa sam se setio kuranskih riječi u Kur'anu, Allah subhanahu wa ta'ala, kaže, وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. Njihov otac je bio dobar, pa ih je Allah sačuvao. Dvojicu mladića, odnosno dvojicu djece koja se spominju, dvoje djece koja se spominju u suri Kehf. Kad je došao Hidr sa Musom, pa je podigao zid na njihovom imanju, jer ispod imanja je bilo bogatstvo njihovo. A oni su još bili mladi, pa ako bi se to bogatstvo otkrilo, narod bi im to uzeo. Pa je Allah poslao Zulkarnejn, odnosno Hidra, poslao ga je da napravi zid tu, da podigne zid. Kakav zid? Da ne padne, da im neko ne uzme taj metak. Pa kaže Allah spontana, njihov babo je bio dobar, pa smo sačuvali njihov imetak da ostane toj djeci. Pazite, neki islamičnjaci kažu, čak se ovdje spominje njihov ded, neki tamo praded koji je bio dobar. Ali njegovo pokoljenje ostalo iza njega da bude dobro. Također, jedan od tabina, velikih alima, pobožnjaka, kaže, šeitan je rekao svojim sljedbenicima, svojim šeitanima, svojim pomoćnicima, svojoj vojci, kad vidite da neki mladić krene u Allahovu vjeru, da se pridržava vjere, nemojte se s njim mnogo zamarat. Samo pogledajte šta jede. Pa ako bude jeo haram, ne jurite ga, stavite ga. Brzo će sve to ostaviti i vratit će se ponovo na nulu. Brzo će sve ostaviti, to što je počeo da klanja, da zikri, da daje zekijat, pustio malo bradu, sve to, ali vidi šta jede. Ako bude jeo halal, on će da nastavi put. Ako bude jeo haram, brzo će da se vrati, nemoj da ga jurite, nemoj da se s njim zamarate. Pazite, a to se mnogo puta dešava.
Imate koliko hoćete ljudi, neuzubila, nažalost, prodaju drogu i on krene, dođe klanja, on to ne pita, uputio se, mi mislimo to je ashab ovoga vremena, ne prođe malo, on pa u zatvor, on sve batalio. Šta je bilo? Nije batalio da koristi ili da prodaje, da diluje s drogom, a hoće kao navodno islam, taj posao i taj put nije ispravan. Kažu islami učenjaci, još ukratko da probamo da to navedemo nekoliko stvari, kakve su koristi od halala? Na prvom mjestu jeste, Allah će te usmjeriti pravim putem. Znači, ko bude koristio halal, garancuje mu je pravi put, da će slijediti pravi put. Također, ko bude koristio halal, Allah će mu dati snagu i dat će mu da bude njegovo tijelo zdrav. Imam el-Muzeni govorio je, kad bi se halal na ranu privio, on bi je izliječio. Pazite, halal zarada, halal ono što si donio svoje porodice, ko ti je halal, kaže, na ranu ga stavi, on će ti liječiti ko lijek, jer to je Allahovo, subhanahu wa ta'ala, davanje, to je Allahova moć, Allahova snaga. Također, čovjek koji koristi halal, osjećit će slast imana, osjetit će slast svoji ibadeta koje radi. Pazite, svi mi da se zapitamo koliko puta dođeš na džumu i izađeš kao da ništa nije to, ne mogu nešto da osjetim, nije mi lijepo ovo, ne mogu, nemam ljepotu u duši, nisam se napunio, nisam, šta si jeo prije toga, kako si zarađivao prije toga, nemoj se da kriviš hođa, slabo drži ders, kako si došao, čim si se napunio, pa će onda da vidiš, a možda sam ja, Boga mi ovo, zatvorili mi se uši, oči, kopren, ne mogu da osjetim o čemu se priča. Također smo spomenuli da se srce raznježi onome koji koristi halal, i posljednja stvar jeste da mu se dova ne odbija. Onaj koji koristi halal, njegova dova se, ko Bog inšallah, kod Allaha neće odbit, jer došao je sad, taj dže Allahov poslanika, pa reče Allahov poslaniče, pomozi ili moli Allaha da mi dova bude kabul, primljena. Pa mu kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jedi ono što je halal, dova ti se neće odbit. Rekao ovo što čujete, molim Allaha gospodara svjetova da uputi mene, vas, sve muslimane širom svijeta, da pomogne muslimane širom svijeta, da nas uvede u džennet. Amin ja rabbel alamin.